السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Zar nije došlo vrijeme da se našem gospodaru vratimo? Zar nije došlo vrijeme da naš odnos prema našem gospodaru popravimo? Kaže Allah uzvišeni u ajetu koji najviše ulijeva nade u srca Allahovih robova. قُلْ يَا عِبَادِيَ الَّذِينَ أَسْرَفُوا عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ لَا تَقْنَطُوا مِنْ رَحْمَةِ اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ جَمِيعًا إِنَّهُ هُوَ الْغَفُورُ الرَّحِيمُ. O robovi moji, koji ste se prema sebi ogriješili, koji ste pretjerali u griješenju, ne gubite nadu u Allahovu milost, Allah će doista sve grijehe oprostiti. Pogledajte kako im se Allah obraća. Nije ih se odrekao, nego ih doziva s blagošću, s ljubavlju, jer ih Allah voli. Jer Allah voli one koji se pokaju. A kada se čovjek pokaje, Allah Jelešanu u njegova loša djela u dobra pretvori. Kaže Ibn Qayyim, Allah mu se smilovao, velikan ovog ummeta, Allah Jelešanu prekrije svoga roba, zatim ga blago doziva. Zatim mu oprosti, zatim ga zavoli, zatim njegova loša djela u dobra pretvori. Pa kolika li je samo tvoja milost, gospodaru naš? Uzmimo kao životno pravilo riječi Musa alejhi selam: "Wa'ajiltu ilejke rabbi li terda." Požurio sam tebi, gospodaru, da budeš zadovoljan. Ako je Allah s tobom zadovoljan i ako te Allah voli, ma koliko god ti nekome mrzak bio, ne može ti naškoditi. A ako te Allah ne voli i ako nije s tobom zadovoljan, ma koliko god ti nekome je drag bio, ne može ti koristiti. Dovoljna nam je blagodat Mubarek mjesec Ramazan. A kolika li je tek blagodat Mubarek noći Lejletul Kadr? Iskoristimo ovu priliku, cijenjeni brate i poštovana sestro. Iskoristi ovu jedinstvenu priliku koja se možda samo sada nudi. Mnogi su bez nje ostali. I budi Allahu od pokornih i zahvalnih robova. Molim Allaha uzvišenog da oprosti nama naše grijehe, da primi od nas naše pokajanje, da nam ukabuli post, naše ibadete i dobra djela i da nas učini od onih sa kojima je on zadovoljan.